Gori kuća srpskog dobrovoljca Dejana Berića. Ekipa Arena obišla je mesto požara u kući srpskog snajperiste Dejana Berića, koji ratuje za Rusiju u Ukrajini. Kako je sam Berić rekao, nije ga iznenadio požar, jer je više puta dobijao pretnje. On je pre nekoliko meseci kritikovao komandu ruske vojske koja je vređala srpske dobrovoljce. U trenutku podmetanja požara u kući je bio njegov prijatelj Aleksej Zubik, koji je ispričao detalje incidenta za pomenutu televiziju. U noći kada se incident dogodio, legao sam oko 23 sata. Probudilo me krckanje stakla. Nisam razumeo šta se dešava. Pogledao sam u Dekijevu sobu i video kako puca plafon. Krevet je goreo, a otvor na prozoru se topio. Odmah sam zatvorio vrata. Pričao on i dodaje da je odmah pozvao vatrogasce i pokušao da spasi dragocenosti, ali malo toga je uspeo da iznese iz požara. Iz zapaljene kuće izbavio je dve mačke, dok druge dve nažalost nije uspeo. Berić je rekao da je u vreme požara bio sa suprugom u Magnitogorsku i nada se da će nadležni uspeti da pronađu odgovorne. Pre 3 minuta sam stigao iz Magnitogorska, ali mislim da će policija sve pronaći. Pretnje su stizale stalno. Kada čovjek uradi ono što sam ja uradio, kada se ne plaši da kaže one stvari kojih se drugi plaše. Mnogo je zlobnika, ali ljudi koji rade sa timom ruskog predsjednika Vladimira Putina su ljudi kojih se ne treba plašiti, rekao je on. Prema njegovim rečima, najviše je uznemiren jer je u požaru izgubio medalje, koje mu je svojevremeno dodelio bivši šef DNR Aleksandar Zaharčenko. Najvrednije su medalje koje sam dobio od Zaharčenka. Mašine za veš, kreveti, to su sve stvari koje se mogu kupiti. I kuća se može izgraditi, ali on nikada više neće dati medalje u moje ruke. To su najvrednije stvari, rekao je on. On je rekao i da su u blizini kuće pronađeni tragovi krvi, koja po svemu sudeći pripada zločincima. Prema njegovom mišljenju, oni su se ili povredili na oštroj ogradi kada su ušli na posed ili su posekli ruke kada su razbili staklo. Nedavni apel srpskog plaćenika Dejana Berića upućen ruskom predsjedniku Vladimiru Putinu pokrenuo je diskusiju o ratu klanova unutar Kremlja. Srpski snajperista Dejan Berić vrši regrutaciju plaćenika u Srbiji i postao je član Putinovog izbornog tima. Nedavno je objavio video kom je optužio vojne komandante ruskog puka za maltretiranje srpskih plaćenika u odredu Vukovi. Kako navodi Institut za proučavanje rata u novoj analizi, izvori otkrivaju da Beriće zapravo radi pod komandom Nikolaja Patruševa koji vodi rat sa drugim pripadnicima elitne grupe Kremlja, poznate kao i siloviki. Jedan ruski politički insajder koji je govorio pod uslovom anonimnosti, tvrdi da je Berićev apel direktan pokazatelj da je izbio rat klanova među nekim ruskim moćnicima u Putinovim unutrašnjim krugovima. Izvor tvrdi da je Berićev apel verovatno deo informativnih napada o kojima se naširoko raspravlja u grupi ruskih blogera, koji su nezavisni i otvoreno kritični prema Ruskom ministarstvu odbrane, kao i da su ovi informativni napadi deo organizovane kampanje protiv komandanta Vukova. Kako se navodi, Berićeva žalba je deo uzvratnog napada koji je izvršen u ime frakcija sekretara Saveta bezbednosti Rusije Nikolaja Patruševa i ministra odbrane Sergeja Šojgua protiv frakcije Igora Sečina, koji je poznat kao Putinov de facto zamenik, a generalni direktor Rosnjefta. Izvor je precizirao da je guverner Tulske oblasti Aleksej Đumin aktivan član Sečinove frakcije i pokrovitelj 106. divizije ocenio da je Berićev javni napad na komandu 119. puka verovatno pokušao i da se napadne Đumin.
Izvor nagoveštava da je Sečinova frakcija pokrenula javne napade na frakciju Patruševa, pojačavajući probleme sa ruskim zalihama jaja, koje je neadekvatno rešavao ruski ministar poljoprivrede Dmitrij Patrušev, sin Nikolaja Patruševa. Šojguova frakcija se također suočila sa sličnim javnim napadima. Putin je nedavno izokola kritikovao Dmitrija Patruševa i Šojgua zbog njihovog neuspeha. Također se navodi da frakcija pokušava da diskredituje jedna drugu u Putinovim očima kako bi osigurale nove pozicije u Kremlju nakon predsjedničkih izbora. Drugi izvor tvrdi da je prvi zamjenik glavne uprave ruskog generalštaba, general potpukovnik Vladimir Aleksejev, odobrio Berićev apel da se Putinu skrene pažnja na nedostatak snabdevanja u vojsci usred glasina o Aleksejevom otpuštanju. Borbe i dinamika unutar Kremlja nisu novi fenomeni i ne ukazuju na skori kolaps Putinovog režima, posebno zato što su vertikale moći temelj Putinovog režima. Oni su često rutinski procjenjivali da Putin namjerno stvara okruženje u kojem zvaničnici u njegovom najužem krugu moraju da se takmiče za njegovu naklonost, uglavnom kako bi osigurao da saradnici ostanu lojalni njemu i njegovom režimu. Također su primetili da Putin ima afinitet prema rotiranju zvaničnika i vojnih komandanata umjesto da ih direktno otpušta kako bi spriječio bilo kog pojedinca da stekne previše političkog uticaja i da bi održao podršku među konkurentskim frakcijama. Malo je vjerovatno da će Putin promijeniti ovaj sistem i eliminisati sve vertikale moći jer one služe kao osnova njegove vladavine. Takve frakcijske svađe imaju značajne, ali ne i dispozitivne efekte na bojnom polju. Oni mogu oštetiti koheziju između ruskih snaga i demoralisati rusko osoblje, ali je malo vjerovatno da će dovesti do masovnog sukoba unutar ruskih redova i šireg društva. Instruktor jurišne ruske jedinice primetio je da je u odgovoru na Berićev apel da se brojni ruski odredi i jedinice suočavaju sa problemima sličnim onima sa kojima se suočavaju srpski plaćenici i nagoveštava da ruska vojska ima sistematske probleme koji preovlađuju van frakcijske dinamike. Međutim, stalni sukobi među različitim frakcijama koji igraju ulogu u Putinovom ratu mogu ometati donošenje odluka Rusije i ograničiti sposobnost Kremlja da donese koherentnost i efikasnost ruskoj vojsci. Dejan Berić, srpski dobrovoljac koji već godinama ratuje na strani Rusije, objavio je video na kom se žali na položaj Srba u ruskoj armiji, navodeći da su srpskim dobrovoljcima Rusi nedavno razbili glave i nazivali ih pogrdnim imenima. On se žalio na komandu 119. padobranskog puka, gde su srpski plaćenici raspoređeni. Kako je na Telegram kanalu objavio BBC na ruskom, Berić je u video poruci naveo da je odnos prema Srbima u puku u početku bio veoma loš. Komandanti pukova su ih vređali i nisu razumeli zašto su došli u Rusiju da učestvuju u ratnim dejstvima. Kako Berić piše, komandanti pukova srpskim plaćenicima nisu ništa obezbeđivali, pa su sami Srbi morali da se bave nabavkom vozila, kvadrokoptera, borbenih čizama, pa čak i snabdevanjem vojske vodom, zajedno sa Narodnim frontom. On kaže da je pred Novu godinu komanda 119. puka naredila srpskim plaćenicima da jurišeju na položaj rečima pronađite drugo oružje u borbi. Srbi su u takvim uslovima odbili da izvrše juriš. Rekli su da više neće služiti u ovoj jedinici, rekao je Berić, i zatražili su da budu prebačeni u drugu jedinicu. Međutim, komandanti pukova su Srbe proglasili dezerterima i ratnim zločincima. Izbačeni su iz Zemunice, držani na hladnoći nekoliko dana, a potom su predstavnici vojne policije od njih tražili da potpišu papire kojima priznaju da su špijuni. Jutros im je došla vojna policija, ušli u Zemunicu, pucala u vazduh, tukla vojnike kundacima, razbijala im glave,
rekao je Berić o posljednjim vestima u životu srpskih plaćenika u ruskoj vojsci. Prema njegovim rečima apelovao je na vojno tužilaštvo i administraciju šefa Čečenije da Srbi budu prebačeni u odred Ahmat pod komandom Aptija Laudinova, ali rukovodstvo 119. puka ne želi da se ovo dobro završi, istakao je Berić.